Trofejne vrijednosti jelena običnog, dakle tu je riječ o jednoj tehnici upravo vezano na glavnu temu dakle ovog simpozija, modernih pogleda ili aspekata na potrajno gospodarenje populacijama divljači. Dakle, ovdje je riječ o populaciji jelena običnog i to točnije trofejnoj strukturi, jel? Osim drugih parametara populacije, kod jelena običnog, dakle kod mužjaka možemo pratiti i trofejnu strukturu, kao odnosno strukturu dakle, razvoja arhitekture rogovlja, kao jednu od, ajmo reći, financijski, ali i biološki mjerljivih parametara muškog dijela populacije. Analiza, dakle, ovdje samo kao za uvod, možemo napomenuti, dakle, poznate stvari, da dakle, jeleni svake godine rastu novi par grana rogova, da svake godine se događa taj ciklus rasta i razvoja rogova koji je pod utjecajem dakle, kako faktora čimbenika populacije, gustoće brojnosti, strukture dobne i spolne, tako i ponajprije klimatskih elemenata, posebice ako područje istraživanja ima nekakav klimatski ekstrem koji je u slučaju ovog područja istraživanja vrlo, vrlo jasan. Dakle, riječ je o području istraživanja na državnom lovištu 14/9, to je Podunavlje Podravlje, riječ je o sjeveroistočnom dijelu Republike Hrvatske, dakle područje Baranje, stanište, odnosno lovište i područje istraživanja je smješteno između rijeke Dunava i Drave i podložno je tom jednom velikom ekološkom čimbeniku, to je rijeka Dunav. Lovište je podijeljeno na dva dijela, dakle poplavni dio koji je pod stalnim utjecajem, dakle pod periodičnim utjecajem plavljenja rijeke Dunav, što može biti sezonski, mjesečno, ali i nekakvih, ajmo reći, ekstremnim ne tako često ekstremnim, ali i ekstremnim vodostajima koji se događaju, dakle više ne tako regularno kao inače proljeće, nego se mogu događati i po nekoliko puta u godini. Dakle, riječ je o usporedbi rogovlja srednjedobnih i zrelih jelena, dakle 6 i više godina starih grla kod ostreljenih i kod rogovlja skupljenih, znači nakon odbacivanja u veljači sljedeće godine, ali vežemo ju na isto lovno razdoblje, dakle istu lovnu sezonu. Dakle, podijeljene su populaciju, uzorak smo podijelili znači u tri skupine, to je prva skupina 6-7 godina, druga skupina 8-9 godina i treća skupina 10 i više godina stara grla. Parametri koji su uzimani, dakle to su parametri arhitekture jelenskog roga, to je dakle trofejna vrijednost u CIC točkama, težina, masa rogovlja, ukupna duljina grana rogova, broj parožaka, broj parožaka u kruni i duljina trećeg paroška, dakle paroška srednjaka. Kod ostreljenih primjeraka starost je određivana temeljem rezanja prvog kutnjaka, dakle M1, gdje su se jasno nakon brušenja finim brusnim kamenima odvojio jasno sloj dentina od cementnog sloja. U cementnom sloju se nalaze jasno te takozvane starosne zone, te brojanjem istih su dakle, ostreljena grla svrstana. Kod odbačenih grana rogovlja jelena običnog, tu je dakle išlo se na manje više jednu metodu koja ne možemo reći da je točna, ali je bila sustavno provedena. Dakle, ako je, tako da se na taj način, ajmo reći, greška svela na minimum, a ako je i postojala, ona je bila jednaka dakle, za čitav uzorak. Jasno, individualni slučajevi kod jelena običnog su dakle, u tom slučaju zanemareni, nego je uzeto dakle, da taj oblik pečata, dakle to je mjesto koje rogovlje spaja sa lubanjom, odnosno sa rožištem, oblik znači, samog tog pečata
tog dijela koštanog koji može ostati na dijelu grane ili može biti udubljen, znači ne mora ostati ili može biti ravan, nam je signalizirao otprilike u koji razred ćemo svrstati pojedine odbačeno rogovlje. Jasna je stvar da to ovisi ponajprije ne samo o starosti nego i o fiziološkoj snazi samog grla, znači, ali i o, dakle, uz fiziološku snagu, to je jasna stvar i prisutnost muških spolnih hormona i tako dalje. No, uzeta je, dakle, ta metoda koja je, dakle, bila jednaka za sve, što je značilo da ispupčene grane su svrstane, grane sa ispupčenim pečatom su uzete i svrstane u razred 6-7 godina, grane sa udubljenim pečatom su svrstane u razred 10 i više godina i grane sa ravnim pečatom su svrstane u razred 8 do 9 godina. To bi ukratko znači izgledalo ovako, dakle prvi dobni razred 6-7 godina, jasno podijeljeni po uzorcima 6-7, 8-9, 10 i više. Zašto smo tako podijelili razrede? Iz razloga što u dijelu odstrela je muškog dijela populacije, znači srednjodobnih i zrelih je to izrazito bitna činjenica. Zašto? Zato što u 6-7 godina, znači dio koji se odnosi na odstrel srednjodobnih grla iz muškog dijela populacije, uglavnom najveći dio odstrela pada na 6-7 godina. 8 i 9 godina je vrlo osjetljiv, vrlo osjetljiv dobni razred iz razloga što ga je najteže prepoznati u prirodi, dakle osmatračima samo tu dob. Znači 6 i 7 je relativno, neću reći lako, ali lakše prepoznat i treću klasu je lakše prepoznat 10 i više, to su dakle zrela grla koja su svakako za odstrel, ali jasna stvar opet biološki gledano nisu sva za odstrel. Kasnije ćemo vidjeti, dakle to bi izgledalo ovako, u distribuciji odstrela sa lijeve strane vidimo da je najviše upravo stradalo ovog najosjetljivijeg dijela muške populacije srednje dobnih grla 8 i 9 godina, dok je recimo ovoga ajmo reći u tom dijelu selekcije najbitnijeg dijela 6 i 7 godina stradalo u pola manje, ne stradalo nego ostreljeno u pola manje. Dok ovaj dio populacije i ona metoda svrstavanja odbačenih grana nam pokazuje stabilnu piramidalnu konstrukciju od dobnog razreda 6-7 godina, 7-8 pa do 8 i 9. Dakle, nekakvi parametri odstreljenih, parametri rogovlja kod odstreljenih grla su prikazani, jednako tako slijedi u tablici drugoj parametri kod odbačenih grana. E sad, da bi nam bilo jasnije, da se sad tu ne opterećujemo sa brojkama i sa tablicama, pokazat ćemo samo dva grafikona i probat otprilike objasniti jednostavnije o čemu je ovdje riječ. Dakle, plava linija sugerira, odnosno označava odstreljena grla, zelena linija označava grla koja su nađene, odnosno odbačene grane grla koja su ostala, dakle, u populaciji. E sad, gospodarenjem populacijom, jasno, ukoliko se vodi računa o potrajnosti, a u toj potrajnosti razmišljamo i potrajnom financijskom priljevu, o potrajnom financijskom priljevu nam sugerira da se nešto dogodilo upravo ono što su sugerirali i raniji onaj prvi, dakle, grafikon, da se nešto dogodilo u ovom dobnom razredu 8 i 9 godina, dakle, koji je najosjetljiviji. Ovdje imamo prikaz, dakle, cic točaka, te je jasno vidljivo da odstreljena vrijednost kod razreda 6 i 7 godina iznosi 168 cic točaka, dok ono što je ostalo u populaciji 6 i 7 godina 181 cic točku. Šta to znači? To znači, ajmo reći, da je u tom dijelu selekcijski dio dobro, odnosno ne dobro, nego ispravno određen u smislu potrajnosti kako prihoda, tako i ostvarivanja boljih vrijednosti parametara, mjerenih parametara arhitekture rogovlja u sljedećim vrijednostnim, odnosno starosnim razredima.
Kad smo došli do dobnog razreda, odnosno do dobnog skupine 8 i 9 godina, tu vidimo da su ostreljivani jeleni, dakle to su upravo oni srednjedobni koje ciljamo da kao zreli imaju 200 i više točaka, da su ostreljivani više vrijednosti, nego što, da imamo srednju vrijednost ostreljenih jelena sa rogovljem većom vrijednosti nego što nam je ostalo u populaciji, što svakako nije dobar trend. Nije pokazana signifikantna razlika, ali nam je trend takav da nam dugoročno dakle, ostaju grla upravo u tom dobnom razredu slabija nego što su ostreljena. I naravno ovaj treći dobni razred, to je 10 i više godina, gdje vidimo da je srednja vrijednost ostreljenih grla veća nego što je ostalo u populaciji, što je donekle i razumljivo. Zašto? Zato što to 10 i više godina znači zrela grla koja su dakle de facto sva za ostrel, a biološki je na menadžmentu lovišta da donese politiku što i kako u tim godinama koja znači 11, 12, 13 i 14. Dakle, tu je jedini zabrinjavajući trend srednjedobnih grla, jer ako prekinemo priliv ili smanjujemo srednje vrijednosti kod srednjedobnih grla, 8 i 9 godina ne možemo očekivati povećanje ili ostvarivanje srednjih vrijednosti postavljenih recimo tom tekućom godinom što se tiče cic vrijednosti. Jedina signifikantna razlika se ovdje ostvarila u prvom, dakle dobnom razredu 6 i 7 godina, kada, što je dakle ispravan ostrel napravljen, kada govorimo o cic točkama, ista stvar je i u masi rogovlja. Dakle, trend kod srednjedobnih grla je opet zabrinjavajući, znači ovo 8-9 godina. Kod starijih srednjedobnih grla, kod mlađih srednjedobnih grla je opet ostrel dakle, korektno izvršen. Kod starijih srednjedobnih grla svakako ovaj trend zabrinjava, dakle 6 kila nekakva srednja vrijednost ostreljenih, 5 kila srednja vrijednost koja je ostala u populaciji. I jasno, kod ovih zrelih grla 6 kila koja je ostala u populaciji, a 8 kila kao što su dakle, srednja vrijednost ostreljenih grla. To nam opet dakle, dugoročno nas vodi ili u opadanje ostvarenih vrijednosti u budućnosti ili ovaj, u nekakvu stagnaciju, dakle, što za nekako dugoročno gospodarenje dakle, u svakom slučaju nije dobro. Jednako tako, osim ova dva prikaza, isti je trend i kod broja parožaka i tako dalje. Te, znači, na neki način sa ovakvom analizom iz godine u godinu možemo odrediti, kako bi rekao, smjernice gospodarenja za sljedeću lovnu sezonu. Iako je ovdje riječ samo o istraživanju jedne godine, jasna je stvar da se takva analiza radi svake godine, ali je izrazito bitno napomenuti taj ekološki dio, odnosno uvjete staništa, i da su stanišni uvjeti upravo ti koji diktiraju rast i razvoj rogovlja tijekom proljetnog dijela, ali upravo taj proljetni dio je različit od godine na godinu u ovakvim staništima sa ekološkim čimbenikom ekstremom kakav je Dunav, koji može biti pozitivan ili negativan. Tako da je ovakve analize poželjno prati duži niz godina, ali je bitno ih gledati odvojeno za svaku godinu. Dakle, ovo je već rečeno. Upravo evo, je ovo treće, pod trećem najdakle i bitnije, da jasna stvar da se kroz dugoročni period promatranja, ali svake godine odvojeno, može dovesti do boljih rezultata u gospodarenju lovištem, odnosno gospodarenju populacijom divljači, odnosno ovdje konkretno o gospodarenju muškog dijela populacije.